Dobro jutro za sve gledaoce BN televizije. Ovoga jutra ćemo razgovarati u Tesiću sa direktoricom Kulturnog centra Isidorom Vukmirović. Dobro jutro, Isidora. Dobro jutro, Vesna, tebi, tvojoj ekipi, vašim gledaocima. Možete li nam reći, boga mi bogato, onako kulturne dešavanja su bila u Tesiću, šta se sve desilo, šta smo imali prilike da vidimo i šta ćemo to u narednom periodu imati prilike da vidimo? Pa da, mi smo imali puno aktivnosti u proteklom periodu. Evo, neke zadnje aktivnosti koje su bile je Mjesec smijeha, gdje imamo u stvari četiri pozorišne komedije. Dvije su već odigrane, a to su Kako i zašto ubiti muža i Sumnjivo lice. Očekuju nas još dvije, a to je Bračni kabare od A do Š i Jači smo od sudbine, gdje će nam biti i gost Vanja Bulić, koji će doniti svoje knjige i naši posjetitelji će moći da kupi knjige njegove. Kulturna scena Tesića obogaćena je jednim novim projektom. To je podcast. Možete li nam reći ko organizuje podcast, gdje se snima, u čiji organizaciji, ko vodi, kako je to zamišljeno i zašto je to krenulo uopšte kao jedna ideja? Ok, znamo da podcasti postoje i na razne teme i za razne prilike, i uopšte gdje mogu pogledati taj podcast ljudi? Tesić podcast je novi projekat Kulturnog centra Tesić koji smo mi uradili u saradnji sa opštinskom upravom i načelnikom opštine doktorom Milanom Miličevićem. Nalazi se u prostorijama Kulturnog centra i to je projekat koji smo mi osmislili da našim građanima približimo neke ljude, goste koji dolaze u naš grad. Kad kažem goste, mislim na pjevače, glumce, književnike i sve one koji posjećuju naš grad. A pored toga, mi u Tesiću imamo dosta kvalitetnih pojedinaca i iz raznih profesija koji mogu na neki način, na neki drugačiji stvar način, nekom drugom svjetlo se predstavi našim sugrađanima. Tako da smo mi već imali nekoliko gostiju u našem podcastu. To je bila Ana Poznanović, glumica, Nataša Aksentijević, također glumica, veliki Vlatko Stefanovski, jazz rock muzičar, i Tomislav Kašljević, koji je menadžer producent. Ja moram priznati da sam pogledala podcast sa Vlatkom Stefanovskim, onako da sam odmorila, nahranila dušu, nekako melem za duše bilo, i da su ova ovako teška, ubrzana vremena, može čovjek da zastane i posluša Tesićki podcast. Nastavlja se snimanje, je li tako? Tako je, svi gosti koji dolaze u naš grad i koji mogu da budu interesantni da se predstave u nekom drugom svjetlu, mi ćemo naravno njih da pozovemo da uradimo s njima podcast. To u stvari jeste neki projekat gdje ljudi mogu da se prikažu, da saznamo neke stvari koje ne vidimo na televiziji, da oni malo pričaju o svom životu. Možete li reći našim gledalcima gdje mogu pogledati taj podcast? Podcast mi emitujemo na YouTube kanalu, a također na našim stranicama Kulturni centar Teslić, Instagram stranici Kultura Teslić i na opštinskoj stranici. Čeka nas kao i svake godine u Tesiću jedno kulturom bogato ljeto. Šta ćemo imati prilike da vidimo i onda će se na kraju tradicionalnim sajmom Plodovi sela završiti ovo ljeto. Obično tako bude, je li tako i ove godine slučaj? Da, tako je prilike i ove godine. Mi pripremamo bogato tesličko ljeto. Neke manifestacije su već dogovorene, neke su u pripremama, ali evo ono što ja sada znam, to su tradicionalne manifestacije u tesličkom ljetu, to su Plodovi sela, obnovija da konferencija Beba, a pored njih bit će bogat kulturni program u smislu koncerata, pozorišnih predstava za odrasle, za djecu. Evo, već sam ispominjala koncert prigorske grupe Rocko Fall, zatim neke radionice za djecu, mnogo toga pripremamo zaista. Sve u svemu jedno bogato tesičko ljeto, a vi ćete nas obavještavati o svemu na vrijeme. U svakom slučaju. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme. Hvala vam. Dragi gledalci, evo imali ste prilike da čujete šta nas sve očekuje u Tesiću ovog ljeta što se kulture tiče. Toliko ovoga jutra iz Tesića.